Da li je na pomolu kriza vlasti na državnom nivou? Sjednica vijeća ministara BiH održana je telefonski. Oni odbacuju špekulacije da ovaj način rada ima bilo kakve veze sa revizijom presude protiv Srbije za genocid u BiH. Ipak iz opozicije tvrde da su državne institucije u blokadi. U sali savjeta ministara Bosne i Hercegovine danas nije bilo nikoga. O bitnim pitanjima raspravljalo se telefonom. Za sve ostalo čeka se predaje zahtjeva za reviziju kada će biti poznati naredni koraci političara iz Republike Srpske u BiH institucijama. Ne postoji ni savjet ministara ni vladajuća koalicija, tvrde u opoziciji. Kažu, institucije su već blokirane. Mi u opoziciji na ovo gledamo kao kontinuitet nerada vijeća ministara. Razlozi za to se mijenjaju, ali praksa ostaje ista. Ovo je mandat obilježen neradom, najmanjim brojem zakona, a da li se to odnosi u ovom trenutku ta kriza na reviziju ili ne, pokazat će vrijeme.